Milovan Danojlić, Šljiva. Šljiva se budi krajem aprila, razvija široka, prebela krila. Na kraju sela, u vrh goleti, ona se sprema da poleti. Al zaspi. Probudi se tek u junu i osjeti krošnju, tešku i punu. Klonule, povijene grane se muče, krive se stabla, ko vosred vuče. U julu plod se na zemlju sruši, a šljivi ko da lakne u duši. Odskoči krošnji uvis ko da je pobegla iza gušljive neke odaje. Tako prespava jesen i zimu, tiha, zagledana u daljinu.